Nova cena gasa, kubik 39,77 dinara, bez PDV-a. Bratimljenje Inđije i Jablanice. Rusi obnovili prugu Golubinci-Ruma. Nastavnici ne moraju u penziju sa 60,5 godina života. Od 23. do 26. septembra Srem Film Fest. Još jedan uspeh karatiste Miloša Đakovića na međunarodnoj sceni. Jesen dolazi u sredu u 10:20. Prvi jesenji dan, suv, sunčan i topao, 28 stepeni. U oktobru će uslediti četvrta korekcija gasa od početka godine. Posmatrano procentualno, to je 20%, odnosno umjesto 56 dinara, sada će kubik ovog energenta biti jeftiniji za 13 dinara. Ovu radosnu vest za našu televiziju potvrdio je direktor javnog preduzeća Ingas u Inđiji, Dobrivoje Suđu. Posle usvajanja cenovnika od strane Agencije za energetiku i javnog preduzeća Ingas će biti 39 dinara i 77 para bez PDV-a za građanstvo. Kad na to dodamo PDV, znači vidimo da će te cene biti ispod 43 dinara. Ono što je jako bitno i ono što ja i dalje očekujem, to je da u zimskom periodu i u grejnoj sezoni neće doći do korekcije cena, mogu to da gotovo odgovorno tvrdim, zato što kretanje cena nafte i gasa na svjetskom tržištu je tako da nam daje neku otprilike mogućnost da predviđamo da te cene, ukoliko ne budu niže, sigurno neće krenuti da rastu. Bar je trenutno takva situacija, a ona ne zavisi od politike države, već isključivo od politike kretanja cena na svjetskom tržištu, koje imaju taj trend pada već duže vrijeme. I ono što je još posebno značajno, to je da i ta neka pojava konkurencije i konkurentskih firmi koja se javljaju i na neki način pokušavaju da oni budu dobavljači, su doveli do toga da sve to kad se uklopi, imamo jednu, sada mogu da kažem, konačno jednu pravu politiku formiranja cena prema stanovništvu i privrede kada gas u pitanju. Domaćinstva su najbrojniji potrošači, ne samo u zimskim mesecima. U letnjem periodu i s prvim jesenjim danima najveći korisnici su duvandžije. Na obostrano zadovoljstvo, saradnja je zadovoljavajuća. Evo ja baš upravo po svojoj emisiji ćemo obići malo proizvođača i po Slankamenu. Solidan je odziv kada je plaćanje u pitanju. Rod nije baš najbolji, ali nismo imali prošle godine od svih tih naših praktično kupaca gasa, imali smo možda jedan onako malo veći problem, sve ovo drugo se svelo u normalu. Direktno smo na vezi sa njihovim otkupljivačima duvana, pratimo situaciju, kakva je situacija oko financija, ne ide baš najbolje prodaje duvana od strane otkupljivača prema njihovim kupcima, znači oni otkupljuju duvana, ali prodaje je malo problematična, tako da najvažnije je da te ljude pratimo, da oni ne potroše pare na drugu stranu. Mi svakodnevno zovemo, obilazimo i realno za sada nemamo nekih problema. Oni će se vjerojatno pojaviti tamo pred kraj, pa kad dođe onaj posljednji račun, onda to malo odvoje pa tamo razvuku do januara, februara, malta, ali dobro, na to smo već navikli. Imamo tu neku finansijsku snagu da to sve izguramo, tako da ja ne očekujem neke veće probleme. Kompletan razgovor sa direktorom Ingasa Dobrivojem Suđumom možete pogledati sutra od 17 sati na našem televizijskom programu. Sada nastavljamo i sa ostalim najavljenim temama. Delegacija opštine Jablanica iz Bosne i Hercegovine još jednom je boravila u opštini Inđija u okviru studijske posete. Dve opštine sarađuju dugi niz godina, a nedavno su oba lokalna parlamenta podržala predlog o bratimljenju koje bi trebalo da se ozvaniči na dan opštine Inđija 22. oktobra. Drago mi je da je došlo do donošenja te odluke na lokalu u opštini Jablanica i ovdje opštini Inđija i da ćemo biti pobratimske opštine. To je nešto veliko za jednu malu opštinu Jablanica koja se nekako razvija, po meni u želji da se razvija stopama kojim
ide grad Inđija i sve ono što smo vidjeli, a posebno želim istaći i dolazak delegacije opštine Jablanca na ovaj projekat koji je za nas izuzetno bitan, a to je uspostavljanje sistema 48. Saobraćaj na rekonstruisanom desnom železničkom koloseku na deonici Golubinci-Ruma pušten je danas u rad, a to će stvoriti mogućnost da se vozovi kreću brzinom od 120 km na sat. Od februara do septembra ruske železnice su izvele čitav kompleks radova na rekonstrukciji železničke infrastrukture desnog koloseka na deonici Golubinci-Ruma, koja je deo panevropskog saobraćajnog koridora 10. U potpunosti su obnovljeni donji i gornji sloj železničkog koloseka u dužini od 19,7 km. Zamenjeno je 7 skretnica, renovirano 5 putnih prelaza, izgrađeno 10,8 km odvodnih kanala, preko 1 km drenažnih sistema i stajalište Kraljevci. Rekonstrukcija železničkog koloseka na deonici Golubinci-Ruma stvorit će mogućnost za bezbedno saobraćanje ovom deonicom pri brzini od 120 km na čas, umjesto do sadašnjih 30. Posle puštanja u rad desnog železničkog koloseka, ruska kompanija International izvešće radove na levom koloseku te deonice, uključujući i rekonstrukciju putnih prelaza. Danas su počele isplate dodatka za pomoć i negu drugog lica, osnovnih invalidskih primanja, vojnih invalida i korisnika porodične invalidnine. Korisnici ovih primanja dobijaju avgustovski ček. A isplata penzija za korisnike koji ih primaju preko šaltera pošte i dostavom na adrese počeće u četvrtak. Od petka isplata preko tekućih računa banaka. Najstariji dobijaju drugi deo avgustovskih penzija. A zaposlenima u prosveti koji posle 12. oktobra ove godine ispune uslov za starosnu penziju od 60,5 godina života, odnosno 61 godinu u 2016. godini, biće ponuđeno da nastave da rade do kraja ove školske godine. Sindikati prosvete su ranije izneli procenu da bi po ovom osnovu u penziju na početku školske godine otišlo najmanje 3000 učiteljica i nastavnica. Predsjednik sindikata obrazovanja kritikovao je nedavno zakonsko rešenje po kojem koleginice moraju penziju, tvrdeći da je reč o diskriminaciji jer im je, kako tvrde, uskraćeno pravo da rade koliko i muškarci, što su do sada mogle. Poseban problem je, kako tvrde sindikati, što zakon počinje da se primenjuje 12. oktobra, pa će nastavnice započeti školsku godinu, primiti novu generaciju dece, a potom će morati da se penzionišu. Penzionisanje bi narušilo proces započete nastave, a ne bi dovelo do organizacionih i funkcionalnih promjena u sistemu, niti ostvarilo očekivane uštede, pošto bi ta radna mjesta svakako morala biti popunjena. U petak će u Sremskoj Mitrovici biti organizovan skup svih generacija Zavičajnog kluba studenata. Tom prilikom će biti promovisana monografija Zavičajnog kluba, koji je u Mitrovici postojao i uspešno radio više od 40 godina. Od 23. do 26. septembra u Vrdniku, ali i drugim sremskim gradovima, održat će se Srem Film Fest, međunarodni takmičarski festival dokumentarnog filma posvećenog ekologiji i turizmu. Jednom godišnje u Sremu održava se festival dokumentarnog filma koji promoviše teme turizma i ekologije. Tako će ove godine, i to treći put po redu, u Vrdniku, ali i još nekoliko gradova u Sremu, ali i u Hrvatskoj, od 23. do 26. septembra biti održan Srem Film Fest, čija je osnovna ideja promocija filma i samih autora, ali i Srema kao regiona, objašnjava osnivač i direktor festivala Igor Čolak. Sve vrijeme trajanja festivala, festival traja od 23. do 26. septembra, mi ćemo imati studijska putovanja, obilazit ćemo interesantne destinacije iz Srema i Srijema sa aspekta turizma, što znači da ćemo obilaziti kulturna nasljeđa i ekološki interesantne destinacije. U konkurenciji ovogodišnjeg festivala je 58 filmova, istakao je Vladimir Perović, selektor, i dodao da će festival otvoriti dva filma posvećena Jovanu Jovičiću, koji je bio rodom iz Vrdnika. Mnogi ne znaju da u Vrdniku, centralnom mjestu održavanja našeg festivala, je rođen zaista veliki umjetnik, svjetsko ime, gitare i elektrotehnike, Jovan Jovičić.
Festivalski program biće podeljen u nekoliko segmenata jer se ispostavilo da mnoga ostvarenja neguju televizijski izraz, te su upravo dve sesije u okviru ovog festivala i nazvane TV izraz. Pored filmskih projekcija pomenuti su i obilasci turističkih potencijala Srema, što je izvanredna prilika da autori i novinari steknu uvid u situaciju na terenu, upoznaju se sa kulturom, gastronomijom, običajima. Dragica Trifunović iz turističke organizacije Iriga napominje. Svakako da je turizam grana koja je u razvoju, tako da svakakvi festival doprinosi poboljšanju celokupne turističke ponude opštine Irig. Podržavanje turizma i promocija turističkih potencijala nije novina. Takva ideja u svetu je potekla još ranih 50. godina prošlog veka kada su vlade počele da podržavaju turizam kao indirektnu borbu protiv ratova. Činjenica je koju je iznao počasni predsjednik Srem Film Festa Antonio Conte. Italijanski novinar i jedan od osnivača najstarijeg festivala turističkog filma na svetu, Venecijanskog festivala osnovanog 1952. godine. Projekcije filmova Srem Film Festa biće organizovane u Vrdničkoj banji, specijalnom rezervatu Zasavica, kulturnim centrima u Rumi i Inđiji, Muzeju Srema u Sremskoj Mitrovici, Sremskim Karlovcima, Staroj Pazovi i u tri hrvatska mesta, Njemcima, Iloku i Vukovaru. Prvim mestom na međunarodnom bodovnom takmičenju u Kranju karatist inđijskog železničara Miloš Đaković potvrdio je vrhunsku formu. Miloš Đaković vratio se iz Slovenije gdje je uzeo učešće u okviru reprezentativnog nastupa na međunarodnom bodovnom turniru. Vrhunska forma još jednom je potvrđena prvim mestom u kategoriji do 60 kg mlađi seniori. Saznali smo od Miroslava Dragoljovića iz Sportskog saveza opštine Inđija. On je napomenuo da je ovaj uspjeh stepenica ka svetskom prvenstvu za kadete, juniori i mlađe seniore koje se održava u Džakarti u Indoneziji. Ukoliko se finansijski uslovi ispune i selektor donese takvu odluku, Miloš bi trebao tamo da nastupi početkom novembra. On već 12 godina trenira i postigao izuzetno dobre rezultate, međutim do postizanja vrhunskog sportskog rezultata to jeste priča koja je jednostavno zanimljiva za lokal i zanimljiva za opštinu Inđiju, međutim nastupom za reprezentaciju Srbije i postignutim rezultatima postavlja se pitanje ko to sad dalje treba da plati, troškovi su duplo ili troduplo ili višestruko uvećani. Mi sami smo izdali saopštenje upravnog odbora da mi nismo sposobni, nemamo ta sredstva, nemamo ni sponzore koji bi mogli da iznesu te troškove, a postavlja se pitanje šta dalje sa, znači, neko ko trenira 12 godina, ko je ponikao ovdje u Inđiji. Inače je u celom sistemu sporta Srbije došlo do redukovanja sredstava, a to je sve palo naravno na klubove i mi sada gledamo kako i na koji način da, naravno da ova redovna sredstva iz budžeta nisu nam dovoljna ni za redovne aktivnosti, mada smo iz tih sredstava mi uspjeli oko nekih 70% su samo otišle na sportistu Đakovića za pripreme. Sad gledamo kako da rešimo naredni period, znači 12 godina se spremao za nešto i mi ćemo gledati da i uz pomoć naravno lokalne samouprave da iznađemo ta sredstva i da pošaljemo Miloša Đakovića na ovo svetsko prvenstvo. Hrvatske vlasti i dalje ne propuštaju teretna vozila u tu zemlju preko prelaza Batrovci-Bajakovo, zbog čega su formirane više kilometarske kolone. Prelaz Batrovci je jedini otvoren na granici Srbije i Hrvatske. Putnička vozila se zadržavaju od 15 do 30 minuta. Granični prelazi Bajmok, Đala i Bački Vinogradi otvoreni su od 7 do 19 časova, a ove granične prelaze mogu da koriste sem srpskih i mađarskih državljana i državljani Evropske unije, Švajcarske, Norveške i Irske. Na ostalim graničnim prelazima ka našim susjedima nema dužih zadržavanja. Jesen za stanovnike severne zemljine polulopte dolazi sutra, 23. septembra u 10 sati i 20 minuta. Za stanovnike južne polulopte tada počinje proleće. Kalendarski jesen će biti duga 91 dan, odnosno do početka kalendarske zime 22. decembra. Da li će ovogodišnja jesen nadmašiti rekordno iz 2006. po broju sunčanih, suvih, toplih dana? Znaćemo kada ovo zlatnogodišnje doba prođe, ali ako je suditi po najavama meteorologa, čeka nas lep oktobar i ne tako kišovit novembar. I prethodna tri mjeseca su bila nadprosečno toplije nego uobičajeno.
Za neke je jesen najtužnije godišnje doba. Lišće opada, kiše su duge i dosadne, vlaga se uvlači u kosti, a nebo je prekriveno beskrajnim sivim oblacima. Ipak ume da bude i lepa i prijatna. Šume se oboje bakarnom, zlatnom i žutom bojom i sigurno nema koloritnijeg doba od jeseni. Zato je i zovu zlatno godišnje doba. U jesen priroda se sprema da spava. Nebo je uveliko izgubilo svoju vedrinu. Njegova nežna plava boja nestala je u tami oblaka. Posle besnih letnjih oluja, žege i iznenadnih provala oblaka, u jesen zavlada spokoj. Jedino sve još oživi kada počnu berba grožđa i kada se toči slatko vino. Kako god da bude i koliko god da njene boje ne izblede iz sećanja, i ova jesen će trajati do kalendarskog početka zime, 22. decembra. Prvi ovogodišnji kalendarski dan jeseni imaće sve odlike leta, visoka temperatura za septembar i vedro nebo. U sredu sunčano i još toplije. Jutarnja temperatura 16, maksimalna od 25 do 28 stepeni. U Banatu i Pomoravlju biće vetrovito vreme, a na jugu i zapadu posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti očekuje se ređa pojava kratkotrajne kiše ili pljuskova sa grmljavinom. U četvrtak prepodne sunčano i suvo. Posle podne u zapadnim i jugozapadnim, a krajem dana i tokom noći i u ostalim krajevima, na oblačenje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i padom temperature. Najviša dnevna 23 stepena. Vetar u skretanju na pojačan severozapadni. U petak i subotu promenjivo oblačno i osetno svežije. Biće uslova i za slabu kišu. Minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna 20 stepeni. Za vikend suvo, više sunca, a temperatura oko prosečnih vrednosti za kraj septembra. Bio prognoza za sredu 23. septembar. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj. Izvestan oprez se savjetuje astmatičarima i kardiovaskularnim bolesnicima, a u Košavskom području zemlje i osobama sa osjetljivim nervnim sistemom. Promenjivo raspoloženje, problemi sa snom i glavobolja su mogući kod meteoropata. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa termičkim uslovima. Polen i alergijske reakcije do 28. septembra. Niske koncentracije polena na travu, koprivu i pepeljugu kod izuzetno osjetljivih osoba mogu izazvati blage alergijske reakcije. Do 28. septembra izražene su visoke koncentracije polena na ambroziju koje kod većine alergičnih izazivaju reakcije. Nova cena gasa, kubik 39,77 dinara, bez PDV-a. Bratimljenje Inđije i Jablanice. Rusi obnovili prugu Golubinci-Ruma. Nastavnici ne moraju u penziju sa 60,5 godina života. Od 23. do 26. septembra Srem Film Fest. Još jedan uspeh karatiste Miloša Đakovića na međunarodnoj sceni. Jesen dolazi u sredu u 10 sati i 20 minuta. Prvi jesenji dan, suv, sunčan i topao, 28 stepeni. Bili su ovo najvažniji događaji u utorak 22. septembra. Vi ste pratili Srem danas na programu radiotelevizije Mega iz Inđije. Radijsko slušanje je svakog radnog dana u 4 popodne. Televizijska premijera je u 18 sati, a reprize su u pola 10 uveče i pola 8 ujutro. Hvala vam što gledate i slušate programe radiotelevizije Mega iz Inđije.